rokovi radova probijeni, a pogledajte kako danas izgleda stanje. Da li se u jednoj evropskoj zemlji, pošto mi sledimo da budemo evropski, ovako obilježavaju radovi koji još nisu završeni, koji traju? Zamislite da malo dijete, da starija osoba naveče prelazi ovaj most. Ovo je kao i onaj tamo most, oba su u Priječanima po život opasni. Evo pogledajte kako izgleda ovdje Priječin. Mene interesuje pitanje gradonačelniku, u skupštini, nadležnim. Ljudi, vi vidite ovo? Ovdje neko možda izgubi život. E tako mi vodimo građani na računa. Evo, eno tamo se neće sad je red na mene. Kamerman, ti ne smiješ, a? E ovako, ne znam koja je dole visina, ali ovo je, dragi ljudi, katastrofa. Evo, uspjeli smo. A evo, sad se možemo i vratiti. Sad se malo straha oslobodilo. Ali ovo, dragi ljudi, ovako obilježavaju još radovi koji traju. Rok radova je probijen za 3 mjeseca i apsolutno nebezbjedno. Velike pare uložene, grad oda još 100.000 maraka da se napravi samo jedan mali nadvožnjak preko rijeke za pješake. Nastavljamo dalje borbu.